Želim da vas najsrdačnije poselam i pozdravim i zahvalim što ste ponovo s nama ovdje. Na mjesto odakle kreće marš mira i u mjestu koje Bošnjaci Srednjeg Podrinja, koji su uspjeli preživjeti genocid u julu 1995. godine, smatraju mjestom svog novog rođenja. Danas, kada se priča o Srebrenici, uglavnom vrlo malo se govori o periodu od početka agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu pa do 1995. godine. Borci Srednjeg Podrinja tokom 1992. i početka 1993. godine kontrolisali su najveću slobodnu teritoriju koju je držala armija Republika BiH. Ta slobodna teritorija je iznosila oko 900 kvadratnih kilometara i kretala se od Žepe pa sve do Zvorničke Kamenice. Jedini dio državne granice sa Srbijom na Drini kontrolisali su borci Srednjeg Podrinja. Srebrenica je bila prvi oslobođeni grad u Bosni. O tome niko danas ne priča. Da smo mi Srebrenicu oslobodili 9. maja 1992. godine nakon 22 dana srpske okupacije. Lično je zločinac Slobodan Milošević zahtijevao od vojnog vrha Savezne Republike Jugoslavije da se pitanje otpora Srebrenice i Srednjeg Podrinja podhitno riješi. I onda je početkom 1993. godine uslijedila zasigurno najveća ofanziva koja je izvedena tokom agresije na BiH. Ova ofanziva koju su sinhronizovano izvodili Užički korpus vojske Jugoslavije, nekoliko najelitnijih jedinica vojske i policije Savezne Republike Jugoslavije, zajedno sa mnogobrojnim Karađićevim i Mladićevim četničkim formacijama. Bili smo u totalnoj blokadi, a suočeni sa daleko nadmoćnijim neprijateljem, jedina naša logistika je bila ona koju smo zarobljavali od četnika, s one i s ove strane Drine. Hladna i surova bosanska zima, nedostatak municije, hrane, lijekova i drugog sanitetskog materijala primorali su nas da je usred takve žestoke ofanzive i agresije vojske Jugoslavije da se povučemo iz Zvorničke Kamenice, Cerske i Konjić polja. Sa oko 900 kvadratnih kilometara slobodna teritorija Srednjeg Podrinja je svedena na 140 kilometara. Odbranili smo Srebrenicu u koju se slilo preko 50.000 izbjeglica iz 10-ak istočno-bosanskih opština. U aprilu 1993. godine Srebrenica je razoružana i proglašena zaštićenom zonom UN-a. Da je to samo bilo odgađanje pripremljenog genocida Bošnjacima Srednjeg Podrinja pokazat će se u julu 1995. godine kada Mladić započinje krvavu operaciju Krivaja 95 i u kojoj ubije oko 10.000 Bošnjaka. Pokazat će se da je priča oko zaštićene zone Srebrenice i Žepe bila još jedna velika svjetska prevara i podvala. Vojnici UN-a tokom operacije za uzimanje Srebrenice bili su cijelo vrijeme pod komandom zločinca Ratka Mladića. Ima i oni koji uzimaju sebi za pravo da pad Srebrenice prikažu kao jednu malu akciju vojske Republike Srpske u kojoj je učestvovalo nekoliko stotina vojnika Drinskog korpusa vojske Republike Srpske. Međutim, Komisija Vlade Republike Srpske je prije nekoliko godina utvrdila da je u Srebreničkom genocidu učestvovalo oko 20.000 srpskih vojnika. Ono što se u nekoliko dana jula 1995. godine desilo Bošnjacima zaštićene zone UN-a, Srebrenica zasigurno je najveći i jedini zločin na tlu Evrope, nakon nacističkih zločina u Drugom svjetskom ratu. U Srebreničkom genocidu je ubijeno oko 10.000 nedužnih ljudi, od toga oko 1.000 dječaka. U sprovođenju genocida Karađićevi i Mladićevi četnici su radili ono što nisu ni Hitlerovi nacisti, a to je da su vršili genocid i nad ubijenim, tako što su bagerima iskopavali njihove kosti i prebacivali ih na različite lokacije koje su jedna od druge udaljene desetinama kilometara. Tako da ostatke tijela jedne osobe danas nalazimo na 3-4 lokacije koje su po 40 km međusobno udaljene. Proboj koji su 11. jula 1995. godine započeli Bošnjaci Srednjeg Podrinja bio je najduži proboj u istoriji ratovanja. Dug preko 100 km. O tome šta su sve preživjeli na tom putu života i smrti imat ćete priliku čuti na historijskim časovima, na mjestima najmonstruoznijih ubistava, na mjestima gdje su se dešavale najveće ljudske drame na kraju 20. stoljeća. Zamolit ću sve učesnike ovog marša tuge da ovaj put čiji je svaki pedalj natopljen krvlju pređu dostojanstveno, da ne učine nijedan potez kojim bi ukaljali ovu časnu misiju. Da se tokom puta sjete ljudi koji su pobijeni samo zato što su bili Bošnjaci, da pamte da im ovaj put bude opomena
da o ovome pričaju svojoj djeci, unucima, da nikad niko ne smije zaboraviti Srebrenicu. Hvala.